Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Cilj svih poteza Prištine, uključujući i pokušaja da primora Srbe sa Kosova i Metohije da kupuju albansku, a ne srpsku robu, zabranu slobode govora i hapšenje i proterivanje svih koji se protive njenoj politici, jeste da uspostavi kontrolu nad severom i da protera Srbe sa cele teritorije Kosova i Metohije, rekao je danas predsednik Aleksandar Vučić. Postavlja se pitanje zašto to Priština radi, šta je to konačni cilj Prištine i nekih sa zapada koji te mere podržavaju i šta je ono što mi možemo da uradimo, rekao je predsednik Vučić na vanrednoj preskonferenciji. On je istakao da je situacija na severu Kosova i Metohije sve teža, a u političko-bezbednostnom smislu složena i kompleksna. Teškoće sa snabdevanjem robom počele su, objasnio je, odmah posle uvođenja taksi od 100% na robu iz centralne Srbije. Prodavnice na severu Kosova i Metohije, koje su u znak protesta zbog trgovinske blokade i taksi dva dana bile zatvorene, od danas ponovo rade. Predstavnici Udruženja privrednika na severu Kosova i Metohije sinoć su postigli dogovor da prodavnice, apoteke, ugostiteljski objekti koji su prethodna dva dana bili zatvoreni, od danas ponovo počnu da rade. Direktor KBC Kosovska Mitrovica Milan Ivanović rekao je danas da je situacija u tom zdravstvenom centru zabrinjavajuća, ali da se sa nadležnim ustanovama, ministrom, zatim Kancelarijom za Kosovo i Metohiju i Republičkim fondom čine napori da se snabdevanje normalizuje, što je u ovim uslovima teško. Ivanović je rekao da alternativu u snabdevanju ne onemogućavaju samo Priština i kosovska policija, već i KFOR i Eulex koji, kako kaže, učestvuju u zarobljavanju naših kamiona sa hranom i lekovima i izlaze iz okvira svoje misije, što produbljuje problem. Danas oko 12 sati u zgradu Patrijaršije u ulici Kralja Petra uleteo je naoružani napadač i prema nezvaničnim informacijama dvoje zaposlenih, muškarca i ženu, uzeo za taoce. Od njih je tražio veću količinu novca. Nije još poznato ko je od radnika uspeo da pozove policiju, koja je prema poslednjim informacijama uletela u zgradu i savladala napadača koji je kod sebe imao pištolj. Kako saznajemo, napadač je nekadašnji crkvenjak. Istraga o ovom slučaju je u toku. Jutros je u centru Vojke izgoreo automobil marke Zastava 101. Kako nezvanično saznajemo, niko tom prilikom nije povređen jer je vozač izašao iz kola. Na lice mesta su izašli vatrogasci i policija koji su mogli samo da konstatuju totalnu štetu. Nova magnetna rezonanca po performansama najjača u Srbiji i novi CT aparat počeli su sa radom u Centru za radiologiju Kliničkog centra Vojvodine. Reč je o najsavremenijoj medicinskoj opremi za što je pokrajinska vlada izdvojila 209 miliona dinara. Sa ovom nabavkom završili smo prvu fazu obnove dijagnostike širom autonomne pokrajine Vojvodine, ne samo ovde, već i u regionalnim bolnicama, gde smo obezbedili angiosale, CT aparate i magnetne rezonance, kazuje predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović nakon obilaska Centra za radiologiju. Uređenjem javnih finansija uspeli smo da obezbedimo nabavku najsofisticiranije i najskuplje opreme. Nastavit ćemo da kontinuirano ulažemo u zdravstveni sistem, jer nam je cilj da ukinemo liste čekanja, da obnovimo opremu u svim bolnicama i domovima zdravlja koji su prešli u nadležnost pokrajine, kazao je Mirović. Za svega nekoliko dana romske porodice iz Staropazovačke opštine uselit će se u nove stanove izgrađene u Fruškogorskoj ulici, čiju gradnju su finansirali Evropska unija i opština Stara Pazova u okviru projekta uspostavljanja održivih rešenja za stanovanje Roma i unapređenje infrastrukture u romskim naseljima u opštini Stara Pazova. U okviru projekta koji finansiraju delegacije Evropske unije u Srbiji i opština Stara Pazova, izgrađeno je 20 stambenih jedinica površine 55 kvadratnih metara i 10 stanova površine 33 kvadratna metra. Vrednost projekta prelazi 1 milion evra, u toku su završni unutrašnji radovi u stambenom objektu u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi. U proteklih mjesec dana gorivo na našim pumpama pojeftinjuje. Cena bezolovnog benzina na pumpama je niža za oko 3,5 dinara, evrodizela blizu 4 dinara, a gasa za automobile dinar. Analiza Udruženja naftnih kompanija pokazuje da je prosječna cena litra benzina sada oko 150 dinara, a najprodavanijeg evrodizela oko 160 dinara.
Socijalni radnik u školi naziv je projekta Staropazovačkog centra za socijalni rad koji će uz podršku opštine Stara Pazova biti sproveden u drugoj polovini godine. U pitanju je pilot projekat jedinstven po odabiru teme i načinu realizacije u koji su uključene 4 osnovne škole sa teritorije Staropazovačke opštine. Učenici osnovnoškolskog uzrasta sa teritorije Staropazovačke opštine koji se nađu u situaciji otežanog obrazovnog, emocionalnog i socijalnog razvoja i njihovi roditelji od septembra mogu da računaju na stručnu pomoć socijalnih radnika koji će 2 do 3 puta nedeljno dežurati u osnovnim školama. U Staropazovačkom centru za socijalni rad ističu da se ova ustanova u najvećem broju slučajeva u procesu rešavanja problema na relaciji učenik škola-roditelj uključuje kasno. Realizacija projekta predviđena je za drugu polovinu godine, dok će se centralne aktivnosti odvijati od septembra do oktobra, a potrebu za njegovom realizacijom prepoznala je i lokalna samouprava. Virtualni kulturni turizam između Srijema u Hrvatskoj i Srema u Srbiji naziv je projekta koji se sprovodi u saradnji sa Vukovarsko-srijemskom županijom, turističkom zajednicom ove županije, turističkom organizacijom Vojvodine, Univerzitetom u Novom Sadu i Fondom evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine. S tim u vezi širom Srema sprovode se edukativne radionice na temu društvene i socijalne mreže, put ka uspešnom poslovanju. Svi činioci turističke privrede ovog kraja bili su u prilici da prisustvuju tribini, a u turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova ističu da društvene i socijalne mreže imaju značajan uticaj na promociju turističke ponude jednog kraja. Cilj ovih aktivnosti je unapređenje razvoja turizma u prekograničnoj regiji, a u osnovi projekta leži upotreba savremenih informaciono-komunikacionih tehnologija. 12. Međunarodna umetnička kolonija u Krčedinu biće održana od 4. do 7. jula u Domu porodice Jakšić u Krčedinu, a svečano će otvoriti sutra u 20 časova frontmen benda Atomsko sklonište Bruno Langer. U svečanom otvaranju učestvovaće i predsednik opštine Inđija Vladimir Gak, te predstavnici diplomatskog kora u Srbiji. Titulu Ja Krčedinac poneće pored Langera glumica i pevačica Snežana Savić, pisac i publicista, autor teksta pesme Marš na Drinu Miloje Popović Kavaja i recitator koji proslavlja 50 godina karijere Vico Dardić. Tokom 5 dana na obroncima Fruške gore slikaće i vajaće 64 umetnika iz sveta i regiona, a u programu će učestvovati brojni književnici, glumci, muzičari i drugi znameniti ljudi iz sveta umetnosti. Sutra promenjivo oblačno i malo svežije, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 15 do 20 stepeni, a najviša od 27 do 32 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.